Futsaleri Kalče nisu imali sreće na startu šampionata. Pružili su jako dobru partiju pred domaćom publikom protiv vice šampionske ekipe Novog Pazara, ali su spletom okolnosti poraženi sa 3-2. Vodio je niški tim sa 2-0, golovima Novajlija Janjića i Adriana Kneževića. Imao više od igre, ali su gosti malo po malo smanjili, izjednačili, a 30 sekundi pred kraj meča i stigli do pobede. 2-0 smo imali, imali smo prazan gol da rešimo tu utakmicu, nismo rešili, onda smo ušli u problem, primili brzo gol, 2-1, i onda na kraju ovaj nesretni gol za 3-2, čestitam ekipi Novog Pazara koja je prošlogodišnji finalista. Mi moramo da smognemo snage, da dignemo glavu, drugo kolo nas očekuje gostovanje u Beograd Fonu, nezgodna ekipa koja je isto igrala play-off, tako da ništa, dižemo glave, idemo gore, imamo dobru ekipu, dobro smo radili, nema razloga da se brinemo, znači imamo play-off, nadam se da ćemo da dođemo do play-offa i do željene forme kad bude trebalo. Ono što je jako bitno u ovom trenutku je da je Kalča respektabilna ekipa i klub koji raste u svim segmentima. Ima nas dovoljno i za roster i za rotaciju, imamo neke nove igrače koje sad nismo koristili, imamo neke igrače koji nisu trenirali pa ih ne koristimo i tako da, ali sad mnogo bolja situacija, naravno sve zahvaljujući gradskim ocima, gradonačelniku i ljudima koji se brinu o nama. Nadam se da ćemo da im se odužimo na kraju godine na pravi način. I pored poraza može da raduje zrela igra Kalče, a sa ovakvim partijama može da se napadne i sam vrh tabele. I ono što je takođe jako bitno, više nemamo dominantnu ekipu iz Kragujevca. Nemamo, da. Sad je to preuzela Zvezda, ali nije to taj nivo kao što je bio Ekonomaca, 5-6 Brazilaca. To su sve naši igrači prekaljeni asovi, ali može da se igra sa njima. Narednu utakmicu u Futsaleri Kalče igraju u petak 20. septembra protiv Fona.